Današnje pitanje novog izdanja serijala Do vize bez šize je: mogu li se studenti kvalificirati za turističku vizu? Jedna od čestih zabluda je da se studentima ne može odobriti viza. Naime, studentima stalno odobravamo turističke vize. Svaki podnositelj zahtjeva za vizu je drukčiji, no zapravo se želimo uvjeriti u vaše čvrste veze s Hrvatskom. Na razgovoru će vas konzul pitati o napretku na studiju i vašim planovima nakon što diplomirate. Pitat će vas i o vašoj obitelji, planu putovanja i kako namjeravate platiti troškove putovanja. Hvala što ste nas opet gledali u Do vize bez šize.